Pusti meni da snimim, da vidiš šta ću da snimim sve. Kako? Ko je, brate, sunce. Šta? Evo, snimi ovce. Ovce snimam sve vreme, brate, one su mi najzanimljivije, brate. Znaš kako su lepe, brate, pogledaj. Neću, brate, ovo im je... Kako? Samo stavim da snimaš. Što, brate? Stavimo Stavimo veze, brate.